Uh, veoma je zanimljiva činjenica da u novom sastavu vlade imamo nekoliko osoba koje su bivši uh, direktori Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Dakle, to su Marko Đurić, Aleksandar Vulin uh, i naravno pomenuli ste Milicu Stamenkovski kao neko koji ima jako tvrd stav u pitanju Kosova i Metohije, a ima uh, svoje mjesto i ulogu u, u novoj vladi. Suštinski ja očekujem neke velike promjene u stavu Beograda prema uh, dialogu. Pre svega zato što mislim da je suštinski osoba koja je zadužena za dijalog, a to je predsjednik Republike, koji suštinski vodi dijalog na tom visokom političkom nivou i on diktira uslove. Tako da, bez obzira ko se nalazi na ovim ministarstvima ili ko je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, on je onaj koji diktira tempo i dinamiku napretka u dijalogu. Kada pričamo konkretno o ovim osobama koje se nalaze u vladi, one mogu imati ulogu na neki način. Pre svega, tu govorimo o Marku Đuriću kao mnogo ministra spolnih poslova koji je ostvario dobre kontakte i veze u Americi na, na prethodnoj funkciji ambasadora Srbije koji je provao nekoliko godina tamo. I ono što je, čini mi se, bitno za Milicu Sarankovski pomenuli ste ono, ne vero da će imati suštinski uticaj na sam, na sam dialog, niti to njeno ministarstvo ikako može da da je omogući, ali misle će biti bitna njena uloga u slanju poruka ka javnom njenju. no all the time